Članovi gradskog veća dali su saglasnost na izvršenje budžeta za prvih 9 meseci koji iznosi 86%. Većnici su razmatrali treći ovogodišnji rebalans budžeta. U odnosu na inicijalni budžet grada koji iznosi 2 milijarde 200 miliona dinara posle trećeg rebalansa povećan je za 28,3% i iznosi 2 milijarde 824 miliona dinara. Trećim rebalansom u gradskom budžetu je 125 miliona dinara više novca. Kao što ste mogli da čujete, tu su obrazložena je prihodna strana, u rashodnoj pričali smo o tekućoj rezervi, energetskoj efikasnosti, struji, vodi, i stalnim troškovima, o prevozu, o igralištima koje treba da se rade, učešću u programu HELP, dodatak komunalcu koji je kasnije obrazložen, dug apoteke, sport, privatni vrtić, osnovno srednje obrazovanje, kultura, sportski centar i sve ono što je kasnije kroz diskusiju dotaknuto. Razmatreni su i kadrovski plan gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva. Većnicima je predstavljena i projekcija budžeta za narednu godinu. Planiran je budžet u iznosu od 2 milijarde 282 miliona dinara, što je za 82 miliona više nego početni u ovoj godini. Kao i svake godine, mi budžet precizno i pažljivo planiramo. Mislimo da je izvršenje u ovoj na zavidnom nivou i kao tako planiramo i sledeću godinu. Ja sam ovde zapisao samo neke stvari, a to je da su recimo socijalna davanja na 111 miliona za 4, što je za 9,4 miliona više, osnovno obrazovanje na 100 miliona, što je 4% više, srednjoškolsko na 82, predškolsko 265 miliona dinara, što je za 19 miliona više od prošle godine, i naravno sada idemo kultura, eto mediji, možda je za vas interesantno, su planirani sa 40 miliona, kasnije sportski centar, nevladine organizacije, zdravlje, mesne zajednice, javna preduzeća, javno-privatna partnerstva, prevoz, rasveta, ulice, putevi, urgentno održavanje, pruge, energetske efikasnosti, tako dalje, malte ne, one pozicije koje i postoju u ovom budžetu, samo malo povećane, ali moramo da kažemo i da je i ovaj budžet koji je za nama planiran i izvršavan u poprilično otežanim okolnostima koje su vezane za neku finansijsku krizu, inflaciju svetskih razmera. Na sednici već je razgovaralo se i o odlukama iz oblasti urbanizma, programima rada ustanova kulture, javnih ustanova i organizacija. Programom poslovanja komunalca planirano je postavljanje više desetina stubova javne rasvete u gradu i selima i obnova kanti za smeće u selima, dok su pred javnim preduzećem za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta dva nova projekta, izgradnja nove autobuske stanice i rekonstrukcija Begovog mosta. O ovim temama izjašnjavaće se odbornici Gradske skupštine na sednici koja je zakazana za sredu 25. oktobar.